Prema planu gospodarenja za 2022. godinu, javno preduzeće Šume Tuzlanskog kantona je planiralo pošumljavanje na 140 hektara, odnosno oko 300.000 sadnica. U proljetnom dijelu zasađeno je oko 90.000 sadnica, ističe Jasmin Mujić, izvršni direktor za tehnološke poslove u javnom preduzeću Šume Tuzlanskog kantona. U okviru jesenskog pošumljavanja danas je na prostoru šumskog gazdinstva Konjuh Kladanj zasađeno nešto više od 6.000 sadnica crnogorične šume. Ukoliko uzmemo u obzir dešavanja i elementarne nepogode koje se desile proteklih 10 godina, a radi se o dužim sušnim periodima, vjetroloma, znači gdje je uništene velike površine, znači veliki kompleks šumskih sastojina, bitno je da se te šume ponovo, odnosno površine pošumljene, kako bi za buduće generacije ostavili šume kakve smo mi zatekli i bolje. Javno preduzeće Šume Tuzlanskog kantona je u posljednjih mjesec dana na svojoj stranici objavilo poziv privatnim preduzećima, javnim ustanovama, ekološkim i drugim organizacijama da se uključe u proces pošumljavanja. Na taj poziv se odazvala jedna mikrokreditna organizacija koja je danas sa svojih 200 radnika pomogla pošumljavanje ovog lokaliteta. Javili smo se rado i drago mi je da je bio ovaj poziv. Zahvaljujem se javnom preduzeću Šume TK na ovoj prilici da damo svoj doprinos. Danas je ovdje iz naših 40 ureda došli su naše kolege, oko 200 radnika i zasadili smo oko 6.500 sadnica. Veoma nam je drago da smo dobili priliku da na ovaj način doprinesemo. Nadam se da će i druge organizacije po uzoru na nas odazvat se. Iskoristit ću priliku da pozovem i ostale udruženja građana, znači ekologe i druge ljubitelje prirode da se mogu javiti na adresu javnog preduzeća Šume Tuzlanskog kantona i da se pridruži projektima jesenih pošumljavanja. Za uspješno upravljanje, zaštitu i korištenje šumskih resursa potrebna je zajednička saradnja svih zainteresovanih strana, od vlasti, preduzeća do ekoloških udruženja i građana. Pri tome ne trebamo zaboraviti jednu stvar, niko od nas nije vlasnik šuma. Mi smo samo korisnici šume koji je bogatu i zdravu trebamo predati budućim generacijama.